Poštovani gledalci i prijatelji fudbala, dobro večer i dobrodošli u naše 75. izdanje. Pred vama je zaista obilje fudbalskih informacija i za nas je bogat fudbalski vikend, a pred vama je nova emisija. Večeras naš gost je Saša Behara, kreator igre ekipe Bratstva iz Kozinaca, a večeras imate priliku da vidite pet izveštaja sa utakmica derbi meča MTL Prve lige Republike Srpske iz Laktaša, zatim Podkozarskog derbija Kozara i Rudar Prijedor, te utakmica koje su igrane u Žeravici, zatim u Grbavcima i Kosjerovu. Mi sada u prvom dijelu govorimo o MTL Prvoj ligi Republike Srpske, pa da zajedno pogledamo rezultate. U okviru 24. kola rezultati su u Mrkonjić Gradu Sloboda Omarska 2-0, Famos Sutjeska 2-1, Brsk Željezničar 4-1, Laktaši Radnik 0-2. Poslije ovog poraza Laktaša, trener ove ekipe Miljan Bajić ponudio je ostavku rukovodstvu kluba i vidjet ćemo hoće li biti prihvaćena. U Trebinju Leotar Ljubić 2-1, Drina Zvornik Velež Nevesinje 3-1, u Kozarskoj Dubici Borac Romanije 1-0, Kozara Rudar Prijedor 2-1 i Modrića Slavija 1-0. Slijedi sada, poštovani gledalci, izveštaj sa utakmice derbi meča ovog kola iz Laktaša. Derbi meč 24. kola prve MTL lige Republike Srpske u Laktašima između lidera ekipe Radnika i Laktaša opravdao je očekivanje oko 700 navijača. U predivnom ambijentu prvoplasirana i drugoplasirana ekipa u prvom poluvremenu su malo toga prikazali lijepoga, tako da je u prvih 45 minuta novinarska bilježnica ostala prazna. U nastavku pravi derbi meč, domaćini su prvi zaprijetili. U 46. minutu Nikola Turanjanin sa vrha kaznenog prostora šutira po sredini i na muke stavlja golmana gostiju Nikolu Lakića, koji ipak izlazi kao pobjednik. U 54. minutu hladan tuš za domaće navijače. Po desnoj strani u brzom napadu loptu prenosi Milorad Albijanić, koji potom loptu šalje u srce 16-terca gdje se odlično snalazi i Dragan Došlo za vodstvo gostiju od 1-0. Do rezultatskog poravnanja domaćini pokušavaju igrom iz prekida. Nikola Turanjanin odlično šutira sa preko 25 metara iz slobodnog udarca, ali golman Lakić lakoćom otklanja opasnost. Međutim, u 78. minutu sjevnulo je ponovo kontra gostiju. Saša Basić je pobjegao po desnoj strani, centrirao, a sa vrha peterca u mrežu je loptu poslao Uglješa Stevanović za sigurno vodstvo Radnika. Do kraja utakmice bilježimo pokušaj Ognjena Škorića da postigne počasni gol. Gađao je gornji lijevi ugao golmana Lakića, ali lopta otišla preko gola. Iako je pobjednom Radnik stigao do 10 nedostižnih bodova viška u odnosu na Laktaše i najbliže pratioce, šef stručnog štaba Velibor Đurić oprezan. Mislim da je onako, možda jeste floskula, ali s trenerskog ugla i u igri je još 30 bodova, jako dosta. Ono što želim zaista da naglasim, stvorila se jako loša atmosfera ovih zadnjih 7 dana vezano posle utakmice sa Leotarom. Mislim da to ovi momci, ovaj klub nisu to zaslužili. Greške su sastavni dio ovoga posla, bilo ih je i bit će, ali mislim da je prvenstvo sasvim regularno i mi smo to pokazali kako u ovoj utakmici, tako vjerujem i u nastavku prvenstva. Interesantno da su Laktaši u drugom poluvremenu podršku sa tribina imali i od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Nakon ovog izvještaja situacija na tabeli sada je mnogo jasnija. Radnik je i dalje vodeći sa 58 bodova, ima 10 bodova prednosti u odnosu na drugoplasirani tim Laktaša. Na trećem mjestu Rudar Prijedor ima 44 boda, Famos ima 41, Brsk i Leotar po 39, Kozara ima 37 bodova, Željezničari i Sloboda iz Mrkonjić Grada imaju po 36, Borac iz Kozarske Dubice 33, Sutjeska 32, Drina 30, Romanija 27, Velež Nevesinje 26, Slavija i Ljubić imaju po 24 boda, Modrića 22, a Omarska svega 16 osvojenih bodova. Prije nego što najavimo parove idućeg prvenstvenog kola, da vidimo šta se dešavalo na utakmici u Gradišci između Kozare i Rudar Prijedora. Duel Kozare i Rudar Prijedora bio je u sjeni derbije u Laktašima, ali on ipak imao epitet Podkozarskog derbija 24. kola MTL Prve lige Republike Srpske. Igrali su dva velika i čuvena kluba i ova utakmica donijela je veliku rezultatsku neizvjesnost do samog kraja u otvorenoj i dinamičnoj igri aktera tokom svih 90 minuta.
Kozara je na kraju zasluženo pobjedila rezultatom 2:1 pred oko 300 gledalaca, među kojima je bilo i oko 50-ak iz Prijedora. Domaći su poveli u 29. minutu. Sa lijeve strane izveden je korner. Na drugoj stativi odlično je odreagovao iskusni Dejan Glišić, pa Ognjenu Pjevaljčiću nije bilo teško da iz ove pozicije dovede Kozaru u vodstvo od 1-0. Kozara je do drugog gola stigla u 55. minuti. Glišić je odigrao dupli pas sa Japancem Kazuhirom Takahashijem, koji je u slalomskom stilu izmiješao odbranu Rudar Prijedora, čiju je mrežu nakon sjajne asistencije pogodio Jovan Bokić. Bio je ovo njegov 10. gol u sezoni. Konačan rezultat postavio je Angolac u redovima Rudar Prijedora, Paulo da Silva iz 11. u 75. minutu utakmice. Prethodno je rukom igrao štoper Kozare Pero Tešić. Vidjeli smo i ovaj izvještaj, a u idućem 25. kolu MTL Prve lige Republike Srpske sastaju se u Modriči, Modriča Sloboda, Mrkonjić Grad, Slavija Kozara, zatim Rudar Prijedor, Borac Kozarska Dubica, Romanija Drina, Velež Leotar, Ljubić Laktaši, Radnik Bsk, Željezničar Famos i Sutjeska u Foči dočekuje ekipu Omarske. Prije ovog kola najavljujemo parove polufinala, prvi utakmica polufinala kupa Fudbalskog saveza Republike Srpske, dr. Milan Jelić. U srijedu 10. aprila sastaju se u Kozarskoj Dubici Borac i ekipa Sloge iz Doboja, a u Etnoselu Stanišić igraju Zvijezda 09 i Sutjeska iz Foče. Obe utakmice polufinala počinju u 15:30, a revanš mečevi na programu su 8. maja. Toliko o utakmicama polufinala, prvim utakmicama polufinala kupa dr. Milan Jelić, a sada u nastavku idemo da vidimo šta se to dešavalo na utakmicama druge fudbalske lige Republike Srpske, grupa Zapad. U 21. kolu, evo rezultata, u Šamcu Borac Čelinac 5-1, FSA Sloga iz Srbica 4-0, u Novom Gradu Sloboda Dubrave 1-0, Tekstilac Polet iz Broda 0-4, Gorica Sloga iz Srna 0-2, u Tesliću Proleter Naprijed 1-0, treći poraz u nizu lidera iz Banja Luke, zatim Brdo Progres 11-0 i u Žerevici Jedinstvo Crni Vrh 2:5. Evo sada pogleda na drugoligašku tabelu. Naprijed je i dalje vodeći sa 43 osvojena boda. Isti broj bodova ima i Crni Vrh, s tim da Naprijed ima bolju gol razliku. Sloga iz Srna zaostaje za 1 bod. Tu su još Brdo i Gorica sa po 37 bodova. Proletar ima 34, koliko i FSA. Polet iz Broda na 8. mjestu sa 31 bodom. Slijedi Borac i Šamca sa 28. Sloga iz Srbca i Jedinstvo Žerevice imaju po 26 osvojenih bodova. Tekstilac i Dubrave po 24, a na samom začelju su Čelina sa 22 boda, Sloboda iz Novog Grada ima 12 i Progres iz Kneževa svega 10 osvojenih bodova. Sada u nastavku da vidimo taj izvještaj iz Žerevice gdje su igrali Jedinstvo i Crni Vrh. Fudbaleri Jedinstva doživjeli su i peti poraz u dosadašnjih 6 proljetnih kola. Bolji od drugoligaša iz Žerevice bili su fudbaleri Crnog Vrha iz Jaružana, koji su ostvarili zasluženu pobjedu od 2:5 u 21. kolu drugoligaškog Zapada. Do svoje 14. pobjede u sezoni gostujuća ekipa, koja se sa Naprijedom iz Banja Luke bodovno izjednačila na vrhu tabele, stigla je nakon odlične igre. Gosti su već u 3. minuti utakmice poveli sa 0-1. Akcija po levoj strani započeta od Miloša Kukića na kraju je završena golom Gorana Zelenike, a bio je ovo njegov 14. pogodak u sezoni. U 7. minuti utakmice nakon ovog duela napadača domaćih Đorđa Šakotića i golmana gostiju Nenada Račića, domaći su tražili 11-terac od glavnog sudije Nemanje Petrovića iz Prijedora. Ali na usporenoj snimci se vidi da je Đorđe Šakotić pao prije kontakta sa golmanom, a epilog svega je žuti karton za napadača domaćih. Svoju bolju igru gosti su krunisali sa novim golom u 29. minuti utakmice. Pred golom domaćina sjajnu leđnu tehniku pokazao je drugi strijelac tima Miloš Kukić, koji je efektno golom za 0-2 završio akciju svog tima. Nakon pola sata igre već je bilo 0-3. Sjajan dupli pas Dragana Arežine izbacio je prvi plan dvostrukog strijelca za goste Gorana Zeleniku, koji je pogodio mrežu domaćina i postao drugi strijelac prvenstva sa 15 golova. Do kraja prvog poluvremena Jedinstvo se uspjelo vratiti u utakmicu sa 2 gola.
Domaći su izveli slobodan udarac sa preko 40 metara, a u gužvi pred golom tima iz Jaružana najbolje se snašao Dejan Diljević i smanjio rezultat na 1-3 u 37. minutu utakmice. Ponovo su gosti iz prekida utakmice primili gol u posljednjoj minuti prvog poluvremena. Miloš Đurđić je glavom zatresao mrežu ekipe Crnog vrha poslije centra šuta i slobodnog udarca i donio je navijačima Jedinstva radost i optimizam u rezultatski preokret. Međutim, u 60. minuti vezista gostiju Dragan Arežina sjajnim golom sa preko 25 metara poslao je loptu u same rašlje gola domaćina, čime je praktički ugasio nade domaće ekipe, a svojoj ekipi trasirao put ka pobjedi. Pa sigurno da, bila nam je kao, ajmo reći, jedan vjetar u leđa. Koliko god smo loše krenuli sa prvenstvom, imali smo punu podršku uprave, kluba, trenera, ostali smo mirni na zemlji, nastavili smo da radimo, isplatilo se, ovo je treća vezana pobjeda. Znali smo da nas očeka jedno jako teško gostovanje, gdje smo pobijedili, uspjeli smo, okrećemo se narodnom kolu, dolazi nam ekipa Brda, koja je u proteklih prolećnim dijelu sezone pobijedila sve utakmice. Mi ćemo se postaviti kao pravi domaćin, odigrati jednu jaku sportsku utakmicu i nadam se da ćemo pobijediti i do kraja ostati prvi. Ekipa Crni vrh iz Jaružana svoju bolju igru u Žerevici krunisala je i svojim petim golom. Nedeljko Grabovac je sa lijeve strane silovito šutirao, a štoper domaćih Zoran Petković loptu je ubacio u vlastitu mrežu za konačan rezultat Jedinstvo Crni vrh 2:5. Ovim trijumfom trećim u prvenstvenom nizu gosti iz Jaružana ponovo su se vratili u trku za šampionsku titulu i plasman u MTL prvu ligu Republike Srpske, što potvrđuju i riječi predsjednika fudbalskog kluba Crni vrh Miroslava Četojevića. Posle lošeg starta, ta prva tri kola, malo teška utakmica, ali dobro, evo vraćamo se, znači tri vezane pobjede i tu smo ponovo u vrhu. Ova utakmica ovdje u Žerevici bila je zaista prava prvenstvena. Pa jeste, dosta golova, mislim da je bilo pobjeda zaslužena, korektno. Mislim da, da su danas pokazali taj kvalitet i idemo dalje. Sljedeće obaveze? Pa mi nam ostaje još, imamo još 9 kola do kraja, imamo 5 utakmica, imamo kuć, 4 na stran. Idemo utakmicu po utakmicu, idemo gore da budemo prvi, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati. Je li cilj kluba da osvoji šampionsku titulu? Pa naravno, naravno, da. Dolazi vam još teži protivnik od Žerevice Brdo, koje se u projektnom dijelu ne zna za poraz. Pa jeste, mi smo igrali Senac tamo protiv njih, dobili smo i 4-1, to ništa ne znači. Vidim da imaju dobre rezultate, vjerojatno jedan pravi derbi u Jaružanima, mislim da će biti dobra utakmica. Mi naravno kao domaćin očekujemo pobjedu. Trka za titulu u ovoj ligi bit će zaista zanimljiva. Evo sada parova idućeg 22. kola. Igraju Čelinac Jedinstvo, zatim derbi kola je u Jaružanima, sastaju se Crni vrh i Brdo, Progres u Kneževu dočekuje Proleter, još jedan derbi u Banja Luci, Naprijed igra protiv Gorice i Šipova, Sloga u Trnu dočekuje Tekstilac, Polet u Brodu Slobodu iz Novog Grada, Dubrave se sastaju sa ekipom FSA iz Prijedora, a Sloga u Srbcu dočekuje Borac iz Šanca. Pred nama je sada, poštovani gledaoci, Regionalna fudbalska liga Republike Srpske, Grupa Zapad. Igrano je 18. kolo ove lige, pa evo rezultata. 13 Kojevki Lijevče 0-0, u Kotrvarušu Mladost Lauš 2-1, Bratstvo Kozarac, Bratstvo Kozinci 1-1, u Saničanima Sloga Dipo 0-1, u Karanovcu Karanovac Plamen 0-1, Krajina u Banja Luci Polet Krajišnik 0-0 i Budućnost Kozara iz Donje Orlovaca 1-1. Nama sada u nastavku slijedi izvještaj sa utakmice iz Grbavca gdje su igrali 13 Kojevki i Lijevče iz Nove Topole. U lokalnom derbiju u Grbacima 13 Kojevki Lijevče iz Nove Topole odigrali su meč bez golova. Oko 200 navijača na tribinama stadiona Gajevi u prvom poluvremenu malo toga je vidjelo zanimljivog. Vrijedi tek izdvojiti dva momenta. Polupriliku gostiju u 10. minutu kada Ljepović šutira visoko preko gola. Drugi detalj je iz 33. minuta kada su domaći igrači i navijači uzalud od sudije Šerbule tražili da dosudi najstrožu kaznu nakon što je u kaznenom prostoru Lijevča srušen Dragan Lugonja. U drugom poluvremenu sadržajnija igra sa više udaraca u okvir gola. Prvo je zaprijetio kapiten domaćih Majdanac i slobodnog udarca. Golman Lijevča Stefan Đakušić bio je oprezan i u dva navrata spasio mrežu. Nedugo potom i gosti imaju priliku.
Ovog puta na drugoj strani se ističe golman domaćih Nenad Vasić. Do kraja utakmice još dvije uspješne intervencije golmana gostiju Đakušića. Prvo u 78. minutu šut sa ivice 16-jarca skreće u korner. 5 minuta kasnije Dobrano se morao ispružiti da bi sačuvao mrežu gostiju i donio ekipi Lijevča vrijedan bod. U narednom 19. kolu obe ekipe odlaze na gostovanje u Banja Luku. Ekipa 13 Kojevki u Dragočaju će snage odmjeriti protiv Budućnosti, dok će Lijevče Koplja ukrstiti sa drugoplasiranom ekipom Lauša. Poslije ovog izvještaja, da sada pogledamo i tabelu nakon 18. odigranog kola. Bratstvo iz Kozinaca i dalje ima 3 boda prednosti, odnosno ima 39 bodova, a Lauš zaostaje 3 i ima 36 bodova. Sloga Dipo i Mladost iz Kotor Varoša opasno prijete sa 3. i 4. pozicije sa po 32 boda. Kozora ima 28, Plamen 27, 13 Kojevki i Budućnost imaju po 26 bodova, Lijevče 25, Bratstvo iz Kozarca 19, Krajina 18, Polet Krajišnik 17, Sloga iz Staničana 14 i Karanovac iz Banja Luke svega 5 osvojenih bodova. Sada ćemo razgovarati u narednim minutama sa Sašom Beharom, kreatorom igre ekipe iz Kozinaca, lidera na ovoj tabeli. Saša, dobro večer i dobrodošao u našu emisiju. Vaša ekipa igrala je neriješeno u Kozarcu, međutim glavni konkurent je pao u Kotor Varošu, izgubio Lauš 2-1, vi ste ostali dalje lider. Neki osvrt na ovo 18. kolo? Pa jeste. Iza nas je sigurno jedno teško gostovanje u Kozarcu gdje smo gubili 1-0. Sigurno je došao do izražaja naš kvalitet i na kraju utakmice smo se vratili, izjednačili i sigurno kući idemo zadovoljni i sa neriješenim ishodom. Što se tiče, želim da se zahvalim domaćinu na gostoprimstvu i na svemu ostalom. Što se tiče osvrta na ovo kolo, pa utakmica u Kotor Varoš sigurno je pokazatelj da je Mladost pretendent isto za viši rang. Sigurno pokazuje da su jedna izuzetno kvalitetna ekipa, što između ostalog pokazuje rezultat i u Saničanima. Isto svrstao bih ekipu Sloge iz Gornjih Podgoraca, isto u pretendenta za ulazak u viši rang. Do kraja šampionata u regionalnoj fudbalskoj ligi Republike Srpske grupa Zapad, gdje ste vi vodeća ekipa, ostalo je još 8 prvenstvenih kola. Ko ima bolji raspored u tih 8 kola, vi ili ekipa Lauš? Pa sigurno je da nas do kraja prvenstva očekuje 8 izuzetno neizvjesnih kola. Pa o rasporedu mislim da toliko nije bitno ko kome gostuje, ko kome dolazi, jer je sam ste rekli na početku, ovi rezultati govore da je liga poprilično ujednačena. Imamo 3-4 ekipe koje pretenduju na ulazak u viši rang i mislim da će biti izuzetno neizvjesno do samoga kraja. Što se tiče nas, mi gledamo samo sebe. Okrećemo se narednoj utakmici, to je u subotu. U goste nam stiže vrhunska ekipa Mladosti iz Kotor Varoša i mi idemo kolo po kolo i do krajnjeg cilja, a to je ulazak u više. Vas očekuju ovi lokalni derbiji? Pa jest, to je na ovim našim prostorima stvarno posebna draž. Ti lokalni derbiji, gostujemo u Novoj Topoli, gostujemo u Gornjim Podgoracima i gostujemo u Grbavcima. Sigurno tereni u Topoli i u Gornjim Podgoracima su nešto prelijepo i idemo da se nadigravamo i idemo po pobjede. Kakva je atmosfera u klubu i oko kluba? Pa znate kako, u Kozincima vlada jedna vrhunska atmosfera, stvarno jedna porodična atmosfera gdje najviše moramo da se zahvalimo porodici Bjelobrk i naravno svim ostalim ljudima bez kojih to ne bi bilo moguće. Ali evo, naš predsjednik Đurađ Bjelobrk, koji je stvarno oformio jednu vrhunsku ekipu ljudi koji su dan i noć nastavljeni. Pa sportski direktor Škorić, pa njegovi sinovi Dejan, rijetko ko je spomenuo drugog sina Darka koji je non stop nastavljen. Bjelobrka. Isto tako je, Bjelobrka, koji je tu za sve radove, za milion nekih akcija koji su tu, tako da stvarno jedan vrhunski tim ljudi. Naravno, ta porodica ima podršku
tu domaćih ljudi iz Kozinaca, tako da to sve to je stvarno jedna prelijepa priča. Dobro, vi trenutno na tabeli imate 3 boda prednosti u odnosu na glavnog konkurenta Lauš. Međutim, da malo sada ostavimo ekipu Kozinaca, ti si dugo, dugo vremena igrao za Jedinstvo iz Žeravice. Ima li ljubavi i navijačke strasti prema tom klubu? Naravno da ima. Ja sam svaki slobodni moment sam na stadionu Žeravice. Svaku utakmicu koju mogu da pogledam. Preko 20 godina sam bio član fudbalskog kluba Jedinstvo iz Žeravice. Preko 300 odigranih zvaničnih utakmica za Jedinstvo iz Žeravice. To je stvarno moja druga kuća i moram ovom prilikom spomenuti gospodina Milu Kovačevića koji je moj drugi otac. Tako da to je nas, on i ja najbolje znamo kakav je to odnos i pun poštovanja i svega stvarno ostalog što krasi nešto prelijepo. Spominju u tom klubu da si im nedavno poklonio neku sportsku opremu. O čemu se radi? Pa jeste, mi smo u Kozincima na poklon od nekih ljudi dobili garnituru šuškavaca, Kelmeovih šuškavaca iz Juvente i onda sam ja u dogovoru sa kapitenom Jedinstva šta bi to Jedinstvo sad moglo da pomogne. U dogovoru sam kupio garnituru od 20, komplet 20 šuškavaca tih Kelmeovih i poklonio Jedinstvu. E sad, da se ponovo vratimo malo u Kozince, lijepa je to priča i taj odnos ljubavi tebe i Jedinstva. Reci mi, molim te, kakva je budućnost fudbalskog kluba Bratstvo iz Kozinaca? Pa, imate li omladinsku školu, radite li na tome? Sigurno da pred Bratstvom iz Kozinaca je jedna lijepa budućnost. Sve te rezultate prvog tima prati infrastruktura, a pored infrastrukture prati i omladinska škola. Fudbalski klub Bratstvo iz Kozinaca trenutno broji oko 100 članova u omladinskim pogonima, što je svakako za pohvalu na ovim prostorima. Ko radi od trenera? Od trenera u školi trenutno rade 3 trenera. Radim ja, radi gospodin Pristajko Dejan i gospodin Draško Dimitrijević. I to sve fino funkcioniš. Jeste, to stvarno prelijepo. Djeca se druže, uživaju, treniramo i stvarno je prelijepo. Znači, fudbalski klub Bratstvo, bar po tvojim riječima, raste na svim frontovima. Jeste, fudbalski klub Bratstvo stvarno raste na svim frontovima i nadam se da će to se nastaviti i nadam se da ćemo na kraju ove godine zajedno proslaviti ulazak u viši rang i nastaviti igrati zapažen ulogu u drugoj ligi Republike Srpske. Eto, za kraj pitanje, imate li vi snage, imate li vi kvalitet da igrate drugu fudbalsku ligu Republike Srpske? Pa sigurno. I što treba još na stadionu uraditi da bi to bilo zaokruženo? Pa sigurno da ova ekipa stvarno posjeduje kvalitet. Tu u ovoj ekipi stvarno imamo ogroman broj kvalitetnih pojedinaca. Moram na kraju, moram da spomenem da ogromne zasluge za uspjeh ove ekipe idu i prethodnom treneru, gospodinu Lackoviću, koji je to sve dobro ukomponovano. Na to sve se nadovezao gospodin novi trener Balaban, koji je nastavio da i unaprijedio igru Bratstva. Sigurno da za drugu ligu će trebati par pojačanja, ali mislim da Bratstvo, vjerujem da će Bratstvo igrati zapaženu ulogu u drugoj ligi Grupa Zapad. Poštovani gledalci, eto, bio je to Saša Behara. Još jednom hvala na gostovanju. Hvala vam. Mi se u nastavku dalje družimo sa novim temama. Sada, poslije ovog razgovora, najavljujemo 19. kolo ove lige. Sastaju se budućnost Strinjskojevki, zatim Kozara u Donjim Orlovcima dočekuje Krajinu. Pored Krajišnjih Karanovac, Plamen igra protiv Sloge i Saničana. Sloga Dipo kod kuće dočekuje Bratstvo iz Kozarca. Derbi se igra u Kozincima, sastaju se u subotu Bratstvo i Mladost iz Kotor Varoša, a Lauš u Banja Luci dočekuje ekipu Lijevča. Idemo mi sada, poštovani gledalci, na područnu Lav ligu Gradiška. Evo rezultata 17. prvenstvenog kola.
Borac Šibovska, Laminci 1-1, Mladi Krajišnik, Obredovac 2-1, Borac Mašić i Bisari 3-2, Omladinac, Borac Magljani 2-3, Potkozarje, Kozare, Turijak 3-1, Milan, Sloboda, Donji Podgorci 2-2 i Torpedo Župa 3-0. Nakon ovog kola stanje i pogled na tabelu, Torpedo iz Srljana i dalje ima 4 boda prednosti, ima 43 boda, drugo Potkozarje ima 39, Mladi Krajišnik i Bisari iz Čatrnje imaju po 31 osvojen bod, Kozare iz Turijaka 29, Župa 27 uz utakmicu manje, Borac iz Magljana ima 23, Laminci 22, Omladinac 20 bodova, Borac iz Šibovske ima 16, Milan 15. Na začelju tabele Borac iz Mašića ima 12 bodova, Sloboda iz Donjih Podgoraca također 12, ali i utakmicu manje i na posljednjem mjestu Obradovac svega 10 osvojenih bodova. Idemo mi sada da pogledamo izvještaj sa utakmice iz Kosjerova gdje su igrali Milan i Sloboda iz Donjih Podgoraca. Gradiška. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Za svaki sakupljeni čep, Kalder BiH će donirati 0,10 km. Za područni fudbalski savez Gradiška, koji će donirana sredstva usmjeriti ka svim klubovima lige na osnovu broja čepova kojeg su navijači tog kluba sakupili. Aktivacija traje od 15.9.2023. do 31.5.2024. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. U Kosjerovu je juče odigrana derbi utakmica začelja područne lav lige Gradiška u kojoj su Milan i Sloboda iz Donjih Podgoraca u zanimljivoj i otvorenoj utakmici podijelili bodove igrajući neriješeno 2-2. Prvi u vojstvo su došli domaći fudbaleri. Već u drugoj minuti Nikola Radetić je ubacio loptu u prazan prostor gdje je prihvata Bojan Tomić koji iz ove pozicije ne griješi i dovodi Milan u vojstvo od 1-0. Međutim, i pored sadržajne igre sve do finiša prvog poluvremena do 40. minute nije bilo promjene rezultata. A onda se napadač gostiju Živko Misimović probio kroz odbranu domaćina i efektno golom završio akciju svog tima za 1-1. Rezultatski preokret stigao je u drugom poluvremenu, tačnije u 68. minutu utakmice. Lijepu akciju po lijevoj strani izveli su gosti iz Donjih Podgoraca, a prvi strijelac Slobode Marinko Đorđić pogodio je mrežu domaćina i ubrzo se našao u radosnom zagrljaju svojih saigrača i funkcionera kluba. Konačan rezultat utakmice u Kosjerovu postavljen je u sudijskoj nadoknadi vremena, tačnije u 93. minuti. Sa desne strane izveden je korner, a u gužvi, stvorenoj pred golom gostiju, najbolje se snašao Srđan Vujaković i tako u uzbudljivoj završnici izborio bod za svoju ekipu. Tako je ekipa trenera Slobodana Crnatka nakon tri uzastopna proljetna poraza, igrajući u ovom meču neriješeno 2-2, osvojila prvi proljetni bod u prvenstvu. Kapiten i jedan od najboljih igrača fudbalskog kluba Milan, Radivoje Biondić, po završetku utakmice je rekao: Ja mislim da smo zaslužili danas bar bod. Bila je dobra utakmica, teško vrijeme, ali mislim da po svem prikazanom, mislim da je po bod najrealniji ovdje. Rano ste poveli, a onda ste jednostavno dopustili protivniku da napravi preokret. Pa imamo tu boljku, nije nam prvi put ove zone, vodili smo protiv Bisera 2-0, pa smo na kraju izgubili 3-2 i imamo neki problem, ali mi zadovoljni smo uglavnom. Šta sad u nastavku? U nastavku, sljedeća utakmica Župa, idemo po bodove, pošto moramo, neophodno nam je, tako da... Sloboda iz Donjih Podgoraca u dramatičnoj i uzbudljivoj završnici utakmice nije izdržala, a vezni igrač Mihajl Veljić žali što nisu osvojili umjesto jednog sva tri boda. Pa bilo je puno trke, bilo je eto 4 gola, realno začeli tabele smo jedni i drugi, bilo je onako lijepi poteza, borili smo se na terenu, jedna i druga ekipa je pokazala želju za igrom i za pobjedom u samom finišu meča. Imali smo nekako je lopta prošla na drugu stativu, tu je taj igrač vratio nekako u sredinu i bilo je puno igrača, jednostavno realizovao je momak u go i eto, 2-2, šteta, da. Navijaj lavovski i podrži svoj klub. Za svaki sakupljeni čep, Kalder BiH će donirati 0,10 km. Za područni fudbalski savez Gradiška, koji će donirana sredstva usmjeriti ka svim klubovima lige na osnovu broja čepova kojeg su navijači tog kluba sakupili. Aktivacija traje od 15.9.2023. do 31.5.2024. Navijaj lavovski
i podrži svoj klub. Evo sada, poštovani gledalci, parova idućeg 18. kola u područnoj Lav Ligi Gradiška sastaju se Laminci Torpedo, zatim Župa Milan, Sloboda Podkozarje, Kozara Omladinac, Borac Maglani, Borac Mašić i Bisari Mladi Krajišnik i Obradovac Borac iz Šibovske. Prije nego što vidimo, poštovani gledalci, utakmice prvog proljetnog kola Gradske fudbalske lige Gradiška, da vas podsjetim da su odigrane revanš utakmice polufinala Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Naime, prošle sedmice igrani su mečevi u Cerovljanima i Vilusima i ekipa Torpeda i ekipa Omladinca iz Brestovčine uspjeli su da prođu u finale, a finale je zakazano za 25. april ove godine i to na Gradskom stadionu u Gradišci i tada će sigurno tribine biti maksimalno popunjene. Idemo mi sada na rezultate prvog poletnog kola Gradske fudbalske lige Gradiška. U Staroj Topoli Ratar Kalemi 3-0, zatim u Sefrovcima Mladost Romanovci 0-2 i Vilusi Bratstvo iz Orahove 2:1. U ovom kolu ekipa Stevan Dukić iz Rogolja bila je slobodna. Vilusi i dalje ostaju na vrhu tabele, imaju bod prednosti u odnosu na drugoplasirane Romanovce. Treća ekipa Mladost i Sefrovaca ima 12 bodova, Ratar i Stare Topole 11, Bratstvo iz Orahove 5, Kalemi imaju 4 boda, a ekipa Stevan Dukić je za sada bez bodova. I u idućem kolu sastaju se u Vilusima Vilusi Ratar, zatim u Orahovi Bratstvu dočekuje Mladost i Seferovaca, a u Rogoljima Stevan Dukić igra protiv ekipe Kalema. Ekipa Romanovaca je u ovom kolu slobodna. Bilo je ovo 75. izdanje naše sportske emisije. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.